Ovo je drugi klip na mom kanalu. Danas ćemo da snimamo Food 17 na telefonu. Evo samo da ovo izađem jer uvijek mi se to pojavi. I ove reklame. Uzet ćemo 4222. Ovaj kapiten će nam biti, bit će nam Diego Costa. Bit će nam Griezmann. Ko je ovaj boja, nemam pojma. Fernandinho, uzet ćemo njega. Još ćemo da promenimo dosta. Uzet ćemo njega. Uzet ćemo... a tu nikog bez veze ćemo. Niko ne volja. Uzet ćemo njega. Uzet ćemo njega. I uzet ćemo njega. Sad golman. Nema najera, uzet ćemo njega. Evo ga. Sad ćemo da uzmemo njega budalu. Matiju. Njega. Uzimat ćemo sad pokušavati sve samo iz Barcelone. Ribery, uzet ćemo njega. Uzet ćemo, ko je bolji? Lewandowski. Njega. Begović. Kako nema više ovih iz Barcelone. Castro, Fernandes, Iderson, Rosé, Tyson. Uzet ćemo njega. Evo ga Payet. Uzet ćemo njega. I Sanchez. Sad ćemo da ih složimo. Ova je CB. On je CB. Sad ćemo njega da stavimo tu. Sad ćemo Ribery, njega ćemo tu. Ne. Ribery, gdje je sad? Nema ga, kako nestade. Evo ga. Sad ćemo tu njega, tu ćemo staviti Lewandowskog. Ne, on ide tu. Ne, šta sam sad radio? I umjesto njega ide Lewandowski. Ala, loše. Kako nema neki sad da vidim više. Evo ga, Payet. Nije bolji od njega Lewandowski, ali nema veze. Sad ćemo probati da napravimo što više rejtovan tim.
Sad tu ćemo da stavimo koga da stavimo, da vidimo. A da njega stavimo tu. Šitec, aj jebi. Evo ga, stavit ćemo ovog Lewandowskog. Evo ga. Još da mu nije to mjesto, ali nema veze. Samo da bude što više rejtovan. A Castro nek bude tu. Slabo dobro je, nema veze. Umjesto njega će doći on. Umjesto njega će doći on. Ne. Njega će doći on. Samo... piščak. To da probamo. Kako? Koga sad da stavim? Možda... Neće opet sa njim. A tu onda da stavimo... Ali opet se onda njih dvojica ne slažu. Nema veze, eto ga, sad ćemo da vidimo. Sada idemo... finish. Rating 83 i chemistry 74. Squad rating je 157. Dobro je, nema veze, mogli smo i bolje, ali nema veze. To je to što se tiče ovog klipa, vidimo se u sljedećem.